Sutra toplije i sunčano vrijeme uz dnevni razvoj oblaka. Tokom poslijepodneva nestabilno uz moguće kratkotrajne pljuskove na jugoistoku i jugozapadu, uglavnom u višim predjelima. Vjetar slab južnih smjerova ili promjenjiv. Maksimalna temperatura vazduha danas je iznosila od 19 do 26 stepeni, a sutra nas očekuje od 21 do 28 stepeni Celzijusovih. U petak prijatno toplo vrijeme uz sunčane periode i postepeno na oblačenje. Ponegdje će biti jačih pljuskova, a moguće su i lokalne nepogode u vidu pojave grada i pojačanog vjetra u zoni padavina. Dnevna temperatura vazduha od 17 do 22 stepena, lokalno na sjeveroistoku do 25 stepeni Celzijusovih. U subotu ujutru i tokom dana oblačno uz uslove mjestimično za kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Ponegdje će biti i jačih pljuskova, a moguće su i lokalne nepogode. U južnim predjelima poslijepodne razvedravanje pretežno suvo. Temperatura vazduha od 15 do 21 stepen. U nedjelju ujutru u južnim i istočnim predjelima pretežno vedro i sunčano. U ostalim predjelima umjereno do pretežno oblačno. Maksimalna temperatura vazduha od 17 do 23 stepena, a u višim predjelima od 13 stepeni Celzijusovih.